Rođendan Hristovo, dan kada se sećamo rođenja Spasitelja sveta, koji je došao da pobjedi smrt, greh i đavola i da povrati čoveka u naručje Božije, i odavno dakle otpao kao prvorodni od greha, čovek kao prvorodni, i donevši nadu ljudskom rodu. Ovaj današnji praznik treba da iskoristimo da ukažemo ljubav našim bližnjim, ne samo one koji su u našoj porodici, ne samo našim prijateljima, nego i onima koji stradaju, onima koji nemaju, oni koji možda imaju nešto protiv nas, ili ako smo zavađeni sa nekim, da iskoristimo ovaj praznik da bismo se izmirili. A takođe treba iskoristiti ovaj današnji dan i pomoliti se i uzeti molitvu za naš narod u Crnoj Gori, koji, eto, znamo šta se dešava, ne želeći da uopšte govorim u političkoj konotaciji, isključivo kao vernik, i da podržimo naš verujući narod u Crnoj Gori, da nekako iz ovog iskušenja svi zajedno izađemo i da se obradujemo Bogu mladencu, Hristu.